на гости ни е театрот од Подгорица, од Република Црна Гора. Со представата, ќе гостуваат со представата Црногорец во кревет. Уште кога ја добив понудата, видов дека оваа представа е играна на цела бивша Југославија и тоа со огромен успех. Така да од прва прифативме да не бидат наши гости. Тоа го докажи и вчерашното гостување во Скопје, каде што универзална сала беше преполната. Така се надевам дека и утре во Струмица нашите гледачи ќе победи интерес и овие 2 часа ќе си поминат одлично и ќе има доста насмена публика. За тоа се погрижи и овој негов авторски проект акторот Пеџа, кој и во улога на режисер. Еве тоа како театар, Струмичкиот театар во склоп на јубилејот 65 години и го предадуваме на нашата струмичка публика. Па овако, у своje lično ime i ime svoje ekipe, da kažem, veliko mi je zadovoljstvo i čast što smo poslije svih država bivše stare države došli do toga da igramo predstave i po gradima Makedonije. Počeli smo sinoć od Skoplja, od velike univerzalne dvorane koja ima 1500 mjesta gdje se tražila karta više, gdje je bilo oduševljenje zaista maksimalno, publika prezadovoljna. Ja se lično nadam da će večeras tako biti i ovdje kod vas u Strumici. I da vam kažem da je u pitanju jedna čista komedija, jedna čista mentalitetska priča koja je bukvalno, što bi rekli, za svakoga od 7 pa do 77 godina, iako je sinoć u sali bilo i oni koji su imali više od 80 godina. Znači, jedna komedija koja puni sale, koja oduševljava gledalce, koja je rado viđena u svim gradovima, bez obzira gdje se igra, da li je to Ljubljana, da li je to Zagreb, Sarajevo, Skoplje, Podgorica, Nikšić, ne znam i sam gdje je više. Uglavnom, sve su sale pune do zadnjeg mjesta. U ovim sumornim, tmurnim vremenima, kad nam zaista smijeha treba, kad svi volimo da se zasmijemo, ova predstava to uspijeva do maksimuma, a ja često kažem da nema ništa ljepše od te pune sale, od dobre komedije, od dobre igre, kada uspijemo publiku da zasmijemo do suza, a da i mi i publika poslije toga budemo zadovoljni. Ipak je to nešto najljepše, to je prava draž komedije, stoga se tim i bavimo. To je upravo, mogu reći, naše pozorište, zasmijeti čovjeka do suza. Predstava je mentalitetskog karaktera. Zašto je predstava toliko dobro primljena u svim gradovima, u svim zemljama? Zato što je jedna narodna priča koja opisuje jedan bračni par. I ako vam kažem da je sam uzet jezik iz Crne Gore, koji se razumije u svim zemljama, i taj bračni par se ništa ne razlikuje od bračnog para u Skoplju, je li tako? Ako postoji nesuglasica u jednoj kući između bračnih parova u Skoplju, u Makedoniji, u Hrvatskoj, u Bosni, da je tako kod nas i u Crnoj Gori. Znači, ljudi se smiju zato što u ovoj predstavi mnogi prepoznaju i sebe. Znači, da ne duži mnogo, da ne otkrivam sada o čemu se sve radi, publika će večeras to da vidi, da je u pitanju čista mentalitetska priča, nikada se u životu nismo bavili sa onim što bi rekli ni p od politike, znači narodna priča, narodni humor. Siguran sam da će publika večeras ovdje u Strumici biti maksimalno zadovoljna i da će izaći, kako kažu, od smijeha sa suzama u očima.